Kikinda i dalje važi za jednu od najobešumljenijih opština u Srbiji, ali kako u Sekretarijatu za zaštitu životne sredine, poljoprivredu i ruralni razvoj navode, pošumljavanje jeste i bit će prioritet grada. U poslednjih nekoliko godina mi smo posadili zaista impozantan broj sadnica, pa čak i to je 100.000 sadnica koliko smo posadili u prethodnih nekoliko godina za ovu godinu, odnosno jesen 2021. i zimu 2022. planirano je sadnja 15.000 sadnica kako u Kikindi u gradskom građevinskom reonu, tako naravno i u van građevinskom reonu, ne samo u gradu Kikinda, nego i u naseljenim mestima grada Kikinde. Sredstva za sadnju došle su iz budžeta resornih pokrajinskih sekretarijata, Uprave za šume, grada i javnog preduzeća Kikinda. Ukupna vrednost celokupnog projekta je 2,5 miliona dinara. 15.000 sadnica mi smo već počeli od novembra 2021. do negde, nadam se, polovine marta 2022. godine. Znači, to je taj zimsko-jesenji, u stvari jesenje-zimski period sadnje. U Kikindi je svega 1,16% površina pod zelenilom, pa se zbog toga intenzivno radi na pošumljavanju i ozelenjavanju, a grad se uglavnom odlučuje za sadnice hrasta lužnjaka i bagrema.